Ovdje je Medač godine stranio. Nabavi sam dobro. Ovo ću propustiti ovo! Može li aplauza, ako može neko dati publiko! Navijajte, uživajte, gledajte! O kilama neću pričati, vidite i sami! Edin i Mateo su se dogovorili! Dobro! Za šampiona Balkana! Žao mi je što ne možemo aplaudirati! Teška borba! Težak teren! Publika mu je vraga! Ovo se rijetko viđa! Ako možete malo kiše brani ispred nas, malo niže, bar malo niže, ne vidimo ništa. Ja znam da je to malo. O, Medo, Medo! Jebe rog, ima viška rog, ima maša. Da bi se to vidio. Dobro je sve ono što viri ove. Dobro viška. Ali prebaci je dobro, hvala mi. Dobro, dobro. Piće se s oko. Doće. Nije, bome da boj njega ne mora mrdati boni. Šta on od jas treba radi, on je volova. On je to sve nosio po ovom kampu. Još ovo me jedan nosi, vidi. Ovo će dok biti jebena. Mora, tenčo njom glavno. Dobra borba, dobra borba! Šta mogu drugo reći nego se tako? Sam podio ga, ako bude držio podio, gotovo. Sam možda na stranu dolje, ali ne vidim. Medo! Ne mora njega Pavlo prviti. Ko nije se ga nije pogurio. Mede, od kojega? Kukola. Ovo je borba za šampiona Balkana! Kako se ovo rade, vraća ovdje neće! Ovo je borba za borba! Medo! Teška borba! Medo! Ali nosi ga Medo, svaka ta! Tako je treneri, Sapko je to uvišao! Gdje malo, ovaj pet! O, Medo, nosi ga! Eh, da nam nije kiše! Ali eto, publika je ostala! Od čega? Neki su i otišli! Dobra borba! Svašta Medo radi! U posljednje borbe! Imamo još dvije borbe! Gdje je bilo čača neko gleda? Zna na takanti, jebo, jebo,
ne pušćan bio da jede i duša. Da vidimo koliko će ova borba trajati, ona borba za šampiona Bosne i Hercegovine dugo je trajala. Koliko će ova između Balkanca Medvedina Pračalića i Pabla Mateja Grabovca. Ova bića su dobri njihovi vodači, oba su dobra. Ali nam vedo! Vidaca! Publiko ko može dati aplauz za ovu barbu publiko! Jedine, jedine! Ko ne mora biti će ti mora u publiku? Pušta se jebene. Ajo! Više lupa, više se mori.